Projekat Moj kutak u gradu, Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova je uspešno završen. Cilj je bio da se pokrene postupak osnivanja kluba za dnevni boravak za mlade i odrasle invalidne građane, odnosno za one koji imaju iznad 26 godina. Pionir u pružanju takve socijalne usluge je dnevni boravak Iskorak, pokrenut davne 2010. godine u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala od strane novoizabrane direktorke Tanje Todorović. Mi smo pokrenuli dnevni boravak još dok je to bila inovativna usluga. To je dnevni boravak za decu i mlade od 18 do 26 godina. Prosto je se ukazala potreba posle završene škole šta sa decom. Mi kao škola smo izašli u susret. Kod nas korisnici su jako zadovoljni, srećni. Iz škole prelaze, to znači pričamo o usluzi na lokalnom nivou koju finansira opština Stara Pazova. Iskustva dnevnog centra za decu i mlade u Temerinu prenela je dugogodišnja saradnica centra po struci pedagog Biljana Maričić. Danas smo evo tu da možda mi neka iskustva koje smo stekli do sada podelimo sa njima kao eto primjer dobre prakse, a potpuno sam sigurna i želim im zaista veliki uspeh da uslugu dnevnog boravka razvijete u vašem gradu. Većina korisnika dnevnog boravka Centra za socijalni rad su i članovi Društva za afirmaciju invalida Feniks. Obično su osobe sa invaliditetom nevidljiva lica. Uspeli smo za 30 godina da uradimo dosta, hvala Bogu. Eto vidite i arhitektonske barijere su otklonjene opet zahvaljujući opštini. Autor projekta Mirjana Sokolović istakla je da je cilj bio da poruče zajednici da osobe sa invaliditetom treba da imaju svoj kutak u gradu gde neće biti marginalizovane i zapostavljene. Iskreno se nadam kada prođemo i postupak licenciranja da će Stara Pazova moći zvanično da ima još jednu uslugu socijalne zaštite, a to je dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom, odnosno za one koji imaju više od 26 godina, a manje od 65. Projekat je realizovan pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.